Ameriko, dao sam ti sve, a sada sam ništa. Ustao sam i obukao se, izašao napolje i jebao. Onda sam umro i sahranili su me. U kovčegu, u grobu. Čoveče. A kažu da je sve savršeno. Zato što je prazno. Zato što je savršeno. U svojoj praznini. Zato što se ništa zapravo ne događa. Svet nije svestan sopstvene praznine. Bes ne želi da ga podsjećaju da je deo sklopa.